Nakon što je jučerašnji dan u Skupštini grada Banja Luka protekao burno zbog otkazivanja sjednice na kojoj su bile predviđene rasprave o nacrtu rebalansa budžeta za ovu godinu, kojim je budžetski okvir povećan za oko 17 miliona maraka, gradonačelnik Draško Stanivuković danas je istakao da se po prvi put u istoriji grada dešava da skupštinska većina opstruiše samu sebe. Zbog čega oni opstruišu sami sebe na kraju i građane Banja Luke, Banja Lučani, cijelu Banja Luku? Kažu da oni osjećaju pritisak zbog mojih izjava. No? Pritisak. Pa šta su oni neke cice mace, neke nježe ljudi koja treba da tetošim ili bilo ko? Mi se ovdje borimo za politike. Mi se ovdje borimo za programe. Pa nek se i oni bore. Ali mjesto razgovora, mjesto dijaloga, mjesto političke borbe, pa to su u demokratskim društvima davno napravljeno i stvoreno, pa to je parlament i skupština. Dakle, njihova dužnost je da dođu u skupštinu i kažu mi sa tim smo zadovoljni, mi sa tim nismo zadovoljni. Mi želimo to ili ne želimo to. Da glasaju ili ne glasaju. Ali ne da ne dođu na sjednicu zato što se boje, kažu, nekog linča, nekog pritiska gradonačelnika, ili se boje proći gospodskom zbog onog što je Stanivuković rekao. Predsjednik Skupštine grada Mladen Ilić rekao je da će zasjedanje nastaviti onog trenutka kada se steknu uslovi za normalno održavanje, a da se prije toga održi sastanak sa gradonačelnikom s namjerom da se prevaziđe trenutna situacija i nađe zajednički jezik u rješavanju određenih problema. Niko nas ne može ucjenjivati niti nekakvim neisplaćivanjem naknada odbornicima, niti bilo kakvim protestima. Ponavljam, protesti su u ovom slučaju samo rješenje ljudi koji ne znaju šta da urade, odnosno nemaju to rješenje ili ne žele da ga imaju. Na taj način pokušaj dodatnog pritiska na skupštinsku većinu koja definitivno neće posustati od zastupanja svojih politika koja smo nekoliko puta iznijeli. Svakako ćemo ih iznijeti na tom sastanku koji sam siguran sam desiti se prije ili kasnije. Stanivuković je istakao da i nakon povratka određenih odbornika na posao neće promijeniti svoj stav i neće se promijeniti političke opstrukcije, ali će biti izgubljeno vrijeme za određene napretke kada je grad u pitanju. Banja Lučani i Banja Luka gubi vrijeme u kom treba da ide naprijed. Vrijeme gubi se građani. To je u ekonomiji oportunitetni trošak, izgubljena šansa. Znate šta, pitajte jednog ozbiljnog poslodavca i ozbiljnog čovjeka šta znači kad mu 10 dana firma ne radi. Ali ima neka odgovornost za to. Znate šta znači? 17 važnih regulacionih planova i urbanistički plan čeka. Hoćete da odemo u Drakuličku ulicu i na Šargovac, da pitamo 12 porodica za koje smo se borili, Dijana, da dobiju krov nad glavom, to su izbjegla i raseljena lica i oni čekaju njihovo glasanje. Dakle, po našim procjenama, oko 80 do 90 hiljada Banja Lučana čeka odluke ove skupštine se donesu. Znate, 80-90 hiljada naših građana čeka 9, 10, 11, 15, koliko odbornika da dođe na svoja radna mjesta. Dodao je da ne dozvoljava da bilo ko koči napredak Banja Luke, te da će u narednim danima imati konsultacije sa relevantnim ljudima iz svijeta politike koji smatraju da je trenutna situacija nedopustiva i da je ovo vrijeme da opozicija pokaže svoje jedinstvo i da se stane na kraj, kako je gradonačelnik istakao, neodgovornom ponašanju skupštinske većine.